Predsjednik Sindikata zdravstva i socijalne zaštite Nikola Crnčević rekao je novinarima u Banja Luci da zahtijevaju da budu povećena primanja radnika u ovoj oblasti sa akcentom na izdavanje toplog obroka i regresa na postojeći platni koeficijent, odnosno da se posebno iskazuju topli obroci i regresi na postojeću platu. Ono što želim naglasim da posljednje povećanje plate koje se desilo 1. januara 2022. godine bilo jako malo i to povećanje je bukvalno pojela inflacija, galopirajuća inflacija koju smo svjedoci u ovom periodu. Kažem, do detalja smo, upoznali ministra. Ministar je dao svoju saglasnost da možemo nastaviti pregovore u što skorijem roku i što bi bilo jako korisno ne samo za radnike u zdravstvu i socijalnoj zaštiti, nego za sve korisnike budžeta. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alena Šeranić rekao je da je njegova želja da svi zdravstveni radnici i ljudi u Srpskoj imaju veća primanja, ali da se mora voditi računa o obezbeđivanju potrebnih sredstava. Šeranić je dodao da je sa sindikalcima razgovarao i o boljoj organizaciji sistema zdravstvene i socijalne zaštite u Republici Srpskoj. Također je napomenuo i istakao nakon sastanka novinarima u Banja Luci da je jedan od zahtjeva sindikata i bio da se definiše način primanja radnika i kada je riječ o toplom obroku.